Boračka organizacija Prnjavor uz pomoć lokalne zajednice obezbijedila je 18 kompleta knjiga za osnovnu školu i 5 vaučera u vrijednosti od 200 maraka za djecu iz boračkih kategorija. Nove udžbenike dobila je Nedeljka Dragojević, čerka ratnog vojnog invalida. Ovo je već treća godina otkad dobijam ove knjige. To je jedan znak pažnje koji oni nama daju, koji nama mnogo znači, jer to nam ipak pomaže i nama i našim roditeljima. Knjige su, što smo veći razred, više koštaju, tako da ovo nam mnogo znači. Knjige za svog sina preuzeo je Milorad Popović, izrazivši svoju zahvalnost na pomoći pri kupovini knjiga. Sin sa poginulog borca, zahvaljujem se rukovodstvu opštine Prnjavor na čelu sa Darkom Tomašom i predsjednikom boračke organizacije Bogljubom i tako. Koliko mi je značajna ova pomoć? Značajna je, mnogo mi nije značajna, jer imam sina koji ide u peti razred. Tradicija obezbeđenja knjiga za djecu iz reda porodica poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca traje dugi niz godina u Prnjavoru. Danas smo izvršili podjelu knjiga za školarce u opštini Prnjavor. Boračka organizacija u saradnji sa načelnikom opštine i opštinskom administracijom već duži niz godina ovaj program realizuje. Čuli ste sami iz izlaganja ovdje prisutnih da je veliki značaj i doprinos što opštinska administracija i načelnik opštine u saradnji s boračkom organizacijom svake godine to realizuje. Podjeli udžbenika prisustvovao je i načelnik opštine Darko Tomaš, koji je rekao da podrška za ove kategorije neće izostati ni u narednom periodu. Hvalnost boračke organizacije i rukovodstvu boračke organizacije, koji već više skoro od 15 godina provode ovaj projekat i on sigurno dao svoje rezultate. Nije ovo jedini projekat koji boračka organizacija provodi i zaista, s obzirom da svaki od njih ima svoju funkciju i korisnost kod konkretnih korisnika, u tom kontekstu i opština nikad nije bila da nije podržala i tako i ovaj put. Uvjeren da će se naša saradnja nastaviti u narednom periodu, da može biti samo još bolja, a ono što želim jeste da svoj djeci koji su danas dobili knjige ili vaučere poželim i srećan početak školske godine i uvjeren da će ova školska godina biti u malo boljim okolnostima nego što je završena prethodna. Tomaš je napomenuo da sve ono što radi boračka organizacija ima i daje rezultate kod krajnjih korisnika.